Dobrodošli u još jednu emisiju regionalnog Robin Hooda, istraživačkog serijala koji okuplja novinare iz pet zemalja na jedinstvenom zadatku, otkrivanje sistemskih nepravdi i problema u tranzicionim balkanskim društvima. Pišite nam na office@nvo35mm.com ili skinite aplikaciju e-Robin sa Google Play ili Apple Store i prijavite vaš problem našem timu. Neka se vaša priča čuje. U ovoj epizodi. Da li borba protiv korupcije ima realne šanse u regionu ogrezlom u ovoj pošasti? Zahvaljujući ogromnom raskoraku između zakona, strogih paragrafa i stvarnosti, između životnih stilova i primanja funkcionera, između častiću i čuvenog valja se i onoga što sistem mora spričiti i prepoznati, većina država regiona završila je u crvenoj zoni svjetske liste percepcije korupcije. Lomljivi demokratski standardi, slaba institucija i samovolja pojedinaca na vlasti ključna su prepreka daljoj evropeizaciji i poboljšanju života građana. Čak i u sistemima gdje se vlast promijenila, korupcija preživjela. Kako kažu naši sagovornici, igra je ostala ista, promijenili su se igrači. Koje su posljedice korupcije za naš obrazovni, zdravstveni sistem i sve ostale sisteme? Kako se oslikava koruptivna djelatnost na infrastrukturu, trgovinu, tržište, industriju i stoga u krajnjem na naš džep? Pogledajmo. Neko bi rekao sukob interesa, a drugi bi rekli šta će vredni ljudi radi na više pozicija. Šta je tačno po sredi, pogledajte u priči koja nam dolazi iz Bosne i Hercegovine. Većina stanovnika Bosne i Hercegovine bila je žrtva korupcije. Indeks percepcije korupcije na kojem smo s Albanijom među najlošije ocjenjenim u regionu to dokazuje. U Evropi iza nas Ukrajina i Rusija. Istrage u predmetima korupcije često traju godinama, a završavaju se bez podizanja optužnica, šaljući poruku da se korupcija isplati. Trebamo se fokusirati na to da počnemo postavljati pitanje ne samo političarima, nego tužiocima, puno više šta rade na predmetima korupcije, zašto istrage toliko dugo traju, zašto su optužnice uglavnom protiv graničnih policajaca zbog uzimanja 20, 50 ili 100 maraka, rijetko imamo optužnice za visoku korupciju. Ako imamo da je povreda javnog dobra, a koruptivne radnje jesu povreda javnog dobra, onda tu nemamo subjekta koji bi pokrenuo, koji bi uložio pritužbu na tužilačku odluku, a nemamo kontrolni mehanizam suda, tako da je zaista visoki stepen odlučivanja tužilaštva o sprovođenju, odnosno kod donošenja naredbi o nesprovođenju istraga ili obustave istraga itd. Broj predmeta koji se procesuiraju pred sudom Bosne i Hercegovine direktno ovisi od broja podignutih, a zatim potvrđenih optužnica tužilaštva BiH. Prema statističkim podacima suda BiH u toku 2022. godine izrečeno je 14 prvostepenih presuda, od čega je 9 pravosnažno okončanih predmeta korupcije, dok je u toku 2021. godine izrečeno 15 prvostepenih presuda i 16 pravosnažno okončanih predmeta korupcije. Mnogi u ambijentu bez perspektivnosti jedini izlaz vide u odlasku iz BiH. Rijetki se ohrabre ukazati na nezakonitosti. Jedan od njih je i Emir Mešić. O njegovoj borbi protiv korumpiranog sistema izvještavali smo u regionalnom magazinu Robin Hood. Za nelegalne radnje u državnoj upravi za indirektno oporezivanje tvrdi, znali su mnogi, ali su za razliku od njega zatvarali oči dok je budžetski novac završavao u džepovima pojedinaca. Javni novci se plaćali državcima terminala za opremu koju mi nismo imali u zakupu, koju nam dakle nisu obezbijedili u zakup. Plaćalo se i na način da se recimo višestruko više plaćao zakup nego što košta određena vrsta opreme, pa na primjer kolska vaga košta 50.000 maraka, za nju se taj zakup godišnje plaća oko 150.000 maraka. Dobio je status zviždača, zaštićenog prijavitelja korupcije, izgubio posao i novac dokazujući nepravdu, a tužilaštvo donijelo naredbu o nesprovođenju istrage. Danas povremeno radim određeni posao. Ipak, nije sve bilo uzaludno. Državna revizija evo, u svom izvještaju napisala da je interna kontrola uprave 2021. godine uradila kontrolu kod dva državca terminala,
i ustanovili su upravo te neregularnosti i naloženo im je dakle da vrate ta sredstva tim državcima terminala u budžet. U jednoj Norveškoj, u Švedskoj, u Njemačkoj svaki građanin te zemlje je istovremeno zviždač. Svaki od njih će svaku pojavu korupcije, ako joj je svjedočio, ako je primijetio, prijaviti državnim institucijama. U Bosni i Hercegovini ljudi od toga zaziru, jer zbog takve prijave, zbog činjenice da se osmijele na to, mogu imati strašne posljedice. I to ne od drugih građana Bosne i Hercegovine, nego od sistema. Šta preduzimaju na sprečavanju korupcije, pitali smo u nadležnoj agenciji iz koje smo usmeno obavješteni da nemaju zvaničan odgovor, dok je na dramatično pogoršanje stanja i rast političke korupcije ukazala i Evropska komisija. U BiH od 2019. godine čeka se donošenje nove državne strategije za borbu protiv korupcije. Nemate u stvari slučaj Sanader kao što je bio u Hrvatskoj, i to je ono na čemu Evropska unija insistira kad kaže vladavina zakona, jeste da se ukine taj osjećaj da postoji nedodirljivi. Agencija za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije, znači samog naziva vidimo da to nije tijelo za borbu protiv korupcije, nego za prevenciju korupcije, znači da organizuje edukativne sadržaje, promocije, kampanje i dalje, i u svojoj nadležnosti ima implementaciju zakona o zaštiti zviždača. Bez provedbe reformi podcrtanih u preporukama Evropske komisije nema ni postizanja napretka, ali ni članstva BiH u Evropskoj uniji. Izmjene i dopune zakona o VSTV-u, zakon o sudovima te zakon o sprečavanju sukoba interesa su na čekanju. Od prioritetnih zakona koji su stavljeni pred nas, usvojen je samo jedan, zakon o izmjenama i dopunama zakona o javnim nabavkama. Ključno u tim prioritetima je bilo jačanje nadzora nad javnim nabavkama i jačanje, odnosno pooštravanje sankcija, jačanje kapaciteta za provedbu zakona. Ti dijelovi su nestali iz samog teksta zakona koji je usvojen, odnosno izmjena i dopuna koje su usvojene, vrlo očigledno iz razloga što vladajućim strankama nije odgovaralo da se uspostavi jača kontrola. Da nemaju kadrovska i finansijska ograničenja, iz Agencije za javne nabavke upozoravaju da bi njihov rad bio efikasniji, a upravo je ova sfera dokazano idealna za mutne radnje i namještanje poslova. Kadrovska podkapacitiranost je u smislu da se već godinama ne uspjeva popuniti propisani i sistematizirani broj izvršitelja, 32, a u agenciji je trenutačno uposleno 22 ljudi. Također, agencija se susreće i sa financijskom podkapacitiranošću na način da je proračun koji se godišnje odobrava agenciji nedovoljan za ispunjavanje svih obveza. Dok se čekalo da viši nivoi vlasti djeluju, nadležni za borbu protiv korupcije u kantonu Sarajevo su sa prvim danima 2023. godine počeli primjenu zakona o prevenciji i suzbijanju korupcije. Zbog sukoba interesa pod lupom su bili nosioci dvojnih funkcija. Ovaj zakon ne treba da bude usaglašen sa državnim zakonom, jer je GRECO su preporuke vrlo oštre kada je pitanje taj državni zakon, i taj državni zakon nije u skladu sa evropskim standardima. Ovo je zakon koji vraća povjerenje i nadu građanima u rad institucija. Dobili smo situaciju da se u federaciji uopšte ne primjenjuje, da ne postoji nadležno tijelo za primjenu zakona o sukobu interesa, da na nivou Bosne i Hercegovine imamo komisiju koja je potpuno ispolitizovana, da sad imamo situaciju da kantoni, počevši od kantona Sarajevo, usvajaju svoje zakone koji opet nisu usklađeni s drugim zakonima, i zbog toga imamo takve pokazatelje, evo i po našim registrima javnih funkcionera, stotine nosilaca javnih funkcija koji obavlja ne samo dvije funkcije, nego po tri ili četiri funkcije na različitim nivoima vlasti. Zakon o sprečavanju sukoba interesa godinama je u parlamentarnoj proceduri. Ne čudi, jer oko 350 BiH zvaničnika obavlja višestruke funkcije istovremeno. Njihov interes nije donošenje ovog zakona. Bez postojanja odgovarajućeg zakonodavnog okvira nema ni adekvatne borbe protiv korupcije. Zakon o sukobu interesa omogućava borbu protiv korupcije. Tu su pitanja koja su alfa i omega procesa pridruživanja i bez njih nema napretka na evropskom putu. Vladavina prava vratila bi povjerenje građana u pravosuđe. Ipak zakoni bez novih kadrova, neopterećenih različitim uticajima i neumješanih u koruptivne radnje neće promijeniti stanje u državi kojeg smo taoci decenijama,
uvjeravajući nas da svaka godina može biti gora od prethodne, što nameće pitanje koliko duboko je do dna. Kažnjavanje sitnih službenika zbog primanja 20, 50, 100 maraka, a žmurenje na krupniju korupciju, podsjeća me na scenu iz filma Airplane, odnosno imali pilota avionu, kada obezbeđenje zažmuri za sve one teroriste koji prolaze sa zoljama, mitraljezima i bombama, a ustreme se na onu bakicu jer alarm zapišti kada ona prođe. Uvijek će postati te žrtvene bakice da zamažu oči, dok obezbeđenje će žmuriti na sve ono što im prolazi ispred nosa. Zanimljiv je ovaj odgovor Agencije za prevenciju u borbi protiv korupcije, jer delo je kao da uopšte nisu očekivali da im neko postavi pitanje, pa dobro, kakav je vaš plan za borbu protiv korupcije. I kao što vidimo iz ovog priloga, možda oni nemaju neka konkretna zaduženja niti mogućnosti da se u potpunosti bore protiv korupcije, ali sigurno neka od njihovih zaduženja koje smo vidjeli mogu biti i zaštita uzbunjivača. Eto, na primjer, to je deo posla za koji ne mogu da kažu ovo nije naša ingerencija, mi ovime ne možemo da se bavimo. Ovime baš konkretno mogu i vidimo na vrlo jasnom primjeru da nešto i nisu se baš mnogo potrudili da zaštite ovog uzbunjivača. I ako već ne mogu toliko da se izbore sa korupcijom, mogu makar da nekako podstaknu građane da ukoliko primete neke slučajeve korupcije, da to i prijave. Međutim, za sada to sigurno nije slučaj, jer svaki normalan čovjek kad vidi kroz što je prošao ovaj uzbunjivač, dakle izgubio je posao, izgubio je mnogo para na sudske procese, ni sada ne može konkretno da nađe čime da se bavi, ne bi niko rekao, došli pomislio, bilo bi super da jednog dana postanem uzbunjivač, ovo baš super iskustvo. Treba pohvaliti naziv Agencije za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije, jer sadrži sve ključne reči. Jedino što su malo čudno raspoređene, pa je baš nekako izostala ta fraza za borbu protiv korupcije. Ali ne treba sitničariti, vjerojatno se neko ugradio dok je nabavljao tu tablu, pa nije bilo dovoljno mjesta za sva slova, zato je i kraća. Jedino što nema nikog da se time pozabavi. Da svetle tačke u borbi protiv korupcije postoje, pokazuje nam i primjer koji nam dolazi iz Severne Makedonije. Međutim, dok neki vredno rade da se izbore sa korupcijom, postoje i oni koji još vrednije izgleda rade da tu korupciju zadrže. Ko će pobediti, na kraju ostaje pod velikim znakom pitanja. Korupcija, најупотребуван збор во сите сиромашни држави. Синоним за нефункционална држава која продуцира конфликти и регрес. Појава која ја потикнуваат алчните политичари, а ја одобрува заспаната јавност. Многу политичари влегуваат во политиката како невработени, а излегуваат како врвни бизнисмени. Политика во комбинација со корупција често на краток пат до богатство. Корупцијата се смета како канцер за општеството. Го слабне организмот, метастазира и го разјадува однатре. Корупцијата е рак рана и на македонското општество. Таа го разградува и уништува општественото ткиво. Република Северна Македонија има сериозни проблеми со корупцијата. Во последниот извештај за напредокот на земјава кон Европската Унија за 2022 година, борбата против корупцијата е опишана вака. Земјата постигна одредено ниво на подготвеност, умерено е подготвена во однос на спречувањето и борбата против корупцијата. Постигнат е одреден напредок со оглед на тоа што земјата продолжи да ја консолидира својата евиденција во однос на истрагата, гонењето и судењето во неколку предмети на корупција, вклучувајќи ги оние на високо ниво. Маријан Ненов е познат граѓански активист во Македонија. Вели дека корупцијата најдиректно на собствена кожа ја чувствуваат граѓаните. Тој е еден од нив. Често се соочува со корумпирани институции и јавни установи. Последниот случај е со приватизацијата на Топлификација, компанија која е задолжена да ги снабдува со топлинска енергија домаќинствата на град Скопје. Граѓаните почнаа да се исклучуваат поради високите, се повисоките сметки од кога се приватизираше Топлификација и тогаш раководството на Топлификација посака да ги врати, па преку Советот на град Скопје донесува некоја одлука исклучените да плаќат пола сметките,
што тоа во 2009 година падна на Уставен суд. Ова Никола Груевски многу добро го искористи и заедно со своите пајташи организираа тие да преземат грењето во Македонија, односно во Скопје. И се направи една средба, имаше средба Груевски со Леонид Лебедев во Русија, каде што се најверојатно се договори Леонид Лебедев да влезе во топловодниот бизнис во Скопје. И после месец и пол Леонид Лебедев, негови компанија, отворија компанија БЕК АД, акционерско друштво БЕК, во Скопје. Тоа беше негде август месец 2012 година. А месец дена претходно регулаторна комисија за енергетика донесе нови правила кои што беа незаконски, кои што ги прекршија човековите права и кои што повторно наметна обврска на граѓаните на исклучените да плаќаат. Леонид Лебедев е руски тајкун кој што е пребегнат од Русија, го бараат за проневера на 222 милиона долари. Тој има двојно државјанство, не знам, се крие можеби негде на Кипар или во Америка. И тој е поврзан и со некоја трговија на оружје за Босна. За професорот Гордан Калајџиев, корупцијата е движена од политичарите. Тој е еден од најострите гласови од академската јавност кога станува збор за борба против корупција. Калајџиев нема верба дека работите брзо би се променили кон подобро. Вели дека корупцијата веќе долго време е наша политичка реалност. Политичарите се на реторичко ниво ја спомнуваат корупцијата кога најголемо зло, уствари се веројатно главниот мотор на корупцијата. Нивните навики да добиваат од колачот на власта, што кога ќе освојат власта, ги земаат како нормален плен на изборната победа, би рекол. Да се стават под своје, под капа, некои од најважните инструменти што се инаку битни за борбата со корупцијата, меѓу кои полицијата и другите истражни органи, обвинителството, судството. Така што во тој дел, значи, политичките партии или силниот степен на таа примитивна партизација, каде што политичката елита смета дека е нормално да има фајде од освојувањето на власта, наместо да работи за општото добро. Државната комисија за спречување на корупција е главната институционална тупаница кога станува збор за борбата против оваа појава. Иако има за надлежност само да детектира и превенира, граѓаните и јавноста често пати бараат од оваа антикорупцијска комисија и да санкционира. Билјана Ивановска е председател на Државната комисија за спречување на корупцијата. За сегашната состојба со корупцијата, таа прстот го вперува кон политичарите. Корупцијата кај нас е состојба и тоа призлегува од состојбата во умот на тие луѓе кои што едноставно си зацртале да бидат тоа што сега се и да вршат на некој начин злоупотреба на државните ресурси. Со тоа, тие го рушат системот на вредности, оневозможуваат образовани кадри да си дојдат на правите позиции. Значи, ние се бориме со непотизам, со кронизам, со клиентелизам, со влијание, што најтешко може да се докаже. Меѓутоа, сум задоволна во одредена мера, затоа што почна да се менува атмосферата во државата. Додека порано имаше мисла кај луѓето дека е па се на позиција, сега може да зима. Значи, таа мисла веќе не постои. Односно, почна да се менува. Значи, луѓето веќе се свесни, тоа го критикуваат и тоа ги иритира. И затоа и го критикуваат. Впрочем, и истражувањата, анкетите покажаа дека корупцијата е проблем број еден што им пречи на граѓаните. Државната комисија за спречување на корупцијата е најсветла точка од системот за борба против корупцијата. Последниот извештај на Европската комисија ја пофали работата на антикорупцијската комисија во Македонија и побара поголема алокација на буџетски средства. Но тоа не се случи, и тоа би значило поголема моќ за делување на антикорупционерите. Каква е состојбата? Па не е сјајна состојбата, сите сме свесни за тоа, меѓутоа има една разлика од времето пред да дојдеме тука и сега ова време, или како сакате на почетоците кога дојдовме тука, многу помалку се зборуваше за корупција и многу помалку беа луѓето охрабрени
воопшто да коментираат за корупција, едноставно така бе подзакриени работите, не дека немаше корупција, него одеше во некоја потајна форма. Придонесовме во голема мера за потранспарентно откривање на корупцијата и охрабрување на граѓаните да доаѓаат и да пријавуваат. За тоа говорат бројните пријави што ги имаме и тоа исто така е знак дека се зголемува и свеста кај граѓаните, едноставно да бидат свесни, да знаат дека никому ништо не должат и дека тој што треба да ја заврши работата е платен за тоа и дека нема зошто да дава било какви надомес за тоа, да речам, корупција, мито или било што. Голготата на активистите на НО Пасаран трае по судови повеќе од 10 години. На домашните судови паѓаат, на меѓународните добиваат. Граѓаните почна масовно да ги губат процесите, освен кај неколку суди кои што судиат према закон и према Устав на Република Македонија. Но и тие суди беа набрзо сменети од други послужни суди. Дел од овие тужби кои што завршија на апелација, негативно за граѓаните, беа потоа обжалени во судот во Страсбург. И 3-4 години подоцна добија свој епилог. Судот во Страсбург пресуди во корист на граѓаните. Луѓето се разочарани, се во депресија. Ние имаме држава во депресија. Зошто? Значи, корупцијата влијае и психолошки кај луѓето. Заради тоа што не можеш да си го имаш тоа што го заслужуваш. Тоа е проблемот. И тоа им делува на психата. Колку имаме раселени млади луѓе, ни светот. Тие се тамо успешни, придонесуваат, се зголемуваат бруто обществените производи на тие држави, за разлика кај нас, каде што, нели, сеа, ние се бориме тука со се и се што. Ако сте поединец кој што ве краде организиран криминал, поддржан од државни институции, тоа сте немокни. Тоа боли во собствена држава да бидете приморани да плакете рекет, данок во крв, јас би го нарекол, исто како во турско време што се плакеше, така и граѓаните го плакат ова сега, значи ништо не е различно, се уште сме во робство некое и ова боли, бидејќи не се чувствуваме слободни. Ивановска вели дека примерите од корупцијата се насекаде. Ваквото метастазирање на општествениот канцер е еден од главните фактори што ги потикнува младите да ја напуштат нивната татковина. Имаме трошок на системот за образование, образуваме кадри кои што понатаму поради отсуство на систем на вредности и неможност да се вработат за тоа што учеле, бегаат во странство. Значи трошокот нам не останува, а резултатите од тој трошок одат во странство. Според индексот за перцепција на корупцијата во 2021 година, земјава заврши на 87 место од 180 земји во светот. Ова е скок од 4 места во однос на минатата година. Но сепак, недоволно за долго очекуваните резултати од борбата против корупција. Европска унија е оценила да е Северна Македонија умерено спремна за борбу против корупције, што добар пут ка неким вишим нивоима спремности, попут, ево само што нисмо почели да се бавимо корупцијом спремности, онда звачемо ми вас спремности и на крају оног највишег нивоа спремности, а то е од понедељка дефинитивно крећемо се бавимо корупцијом, мајке ми спремности. Čuli smo da je Severna Makedonija na 87. mestu po pitanju korupcije od 180 država, što i nije baš neki podatak za pohvalu, ali smo također čuli podatak da je Severna Makedonija napredovala za čak 4 pozicije odnosno na prošlu godinu i to je detalj za koji treba se uhvati njihovi političari. Oni treba možda da uče od srpskih kolega pa da to predstave kako je prošle godine Severna Makedonija napredovala za više pozicije čak i od jedne Nemačke. Korupcija je kroz evoluciju mutirala i razvila mehanizme kačenja na domaćina, toliko da je danas retko ko imu na nju, a najugroženija vrsta, to je kategorija, jesu političari. Srećom, danas sa korupcijom može da se živi i da se ima dug i kvalitetan život. Nažalost, neki ljudi su iz straha od korupcije pobegli iz zemlje, ali opet, s druge strane, to nije ni loša vest, jer onda je manji broj domaćina na koje korupcija može da se prenese, tako da ova najugroženija kategorija političari treba da ostane izolovana u karantinu, gde može da živi lagano i da nema nikakav spoljni kontakt sa svetom. Upravo to, čuli smo gospođu iz Državne komisije za borbu protiv korupcije koja je iznijela niz zabrinjavajućih podataka, uključujući i taj da je mnogo mladih zbog korupcije napustilo državu i to jeste zabrinjavajući podatak i država bi stvarno morala nešto da uradi po tom pitanju. E sad, pošto država dosta funkcioniše po principima korupcije, kako smo čuli u ovom prilogu, možda bi država tim mladima koji hoće da napuste zemlju mogla da ponudi 100 evra, 500 evra, 1000 evra, 2000 evra, drugim rečima možda bi mogla da ih podmiti da ostanu u Severnoj Makedoniji. Thank you.
Dok se na nižim granama možda i osjeća neki mali pomak kada je u pitanju borba protiv korupcije, čini se da ovi na visokim pozicijama bivaju zaštićeni kao beli medvedi. Jesu li ovi mali pomaci zaista dovoljni da se naprave neke korenite promjene na Kosovu i zašto ne? Pogledajte u narednim minutima. Pavarësisht është zonë që nuk lejohet ndërtimi. Një rregull i tillë ka qenë i pavlefshëm për pronarë të shumë villave në Brezovicë. Mbi 1 milion euro pretendohet të jenë marrë rishfet në këmbim të leve ndërtimore në zonën e Brezovicës. E ky rast ka përfshirë në vete kryetar komune, drejtor, inspektor nga niveli lokal dhe sekretar, inspektor e kryinspektor nga niveli qendror, të cilët janë edhe pjesë e akt akuzës voluminoze të prokurorisë së Ferizajt në rastin Brezovica. Akt akuzë kjo e cila akuzon 12 persona për aktivitete kriminale lidhur me lejet ndërtimore. Megjithatë, pjesa më e madhe e parave përshkruhet të kenë përfunduar në xhepat e ish-kryetarit të komunës së Shtërpës, Bratislav Nikolić. Mbi ish-kryetarin Nikolić rëndojnë akuzat për keqpërdorim detyre, marrë rishfeti, ushtrim ndikimi dhe armbajtje pa leje. Dosja e prokurorisë përshkruan se këto para u dhanë nga biznesmen të ndryshëm kosovar në këmbim të lejeve ndërtimore. Sipas akt akuzës për lëshimin e 21 leve ndërtimore, vetëm njëri nga biznesmenët kishte dhënë rushfet 210.000 euro. Por pos këtyre 21 leve ndërtimore, Nikolić akuzohet se kishte marrë rushfet edhe në ofrimin e lejes për ndërtimin e lagjës Kashtanjeva. Rreth këtij rasti, gjykata e pejes ka vendosur për sekuestrimin e përkohshëm të 75 villave në Brezovicë. Lidhur me rastin Brezovica nga Instituti Kosovës për Drejtësi kanë thënë se ka pasur dështime të vazhdueshme, duke lejuar ndërtimin atë zonë që ka qenë ndaluar. Ne kemi parë se ka tendenca për ndërhyrje në rastin e Brezovicës dhe që kjo është definitivisht duhet të jetë shumë alarmuese dhe që institucionet dhe mekanizmat adekuat duhet të kujdesen që këto ndërhyrje mos ta rrezikojnë njëri prej rasteve më të mëdha siç është rasti i Brezovicës. Fatkeqësisht kjo mënyrë e mosveprimit për gjatë kësaj kohe dhe lejimit të ndërtimit mund të ketë edhe pasoja edhe në të ardhmen pasoja buxhetore për shkak se personat të cilën kanë marrë leje të caktuara nuk janë të akuzuar dhe të kërkohet që të rënohet objekti i tyre, villat e tyre definitivisht se më pastaj mund të ketë edhe implikime në kuptim të detyrimit për kompenzimin e tyre. Megjithatë, nga IKD-ja kanë cilësuar lajm të mirë për parimin e Kosovës në luftën ndaj korrupsionit, pavarësisht se ka pak dallim nga vitet paraprake. Gëzim Shala, hulumtues në këtë institut, ka thënë se ende nuk ka raste me dënim efektiv për korrupsion. Shala ka thënë se sistemi i drejtësisë ka dështuar në luftën kundër korrupsionit të profilit të lartë, për shkak të ndikimit të sistemit të drejtësisë nga grupet e interesit dhe nga politika. Edhe organizata të tjera jo qeveritare thonë se vendi ka nivel të lartë të korrupsionit, duke u shkaktuar mosbesim qytetarëve tek institucionet. Nga Lëvizja Folk kanë thënë se sektorët me më së shumti korrupsion janë prokurimi publik, administrata publike e shërbimet e shëndetësisë. Sipas kësaj organizate, Kosova ka bërë përparim të lehtë në luftën e korrupsionit. Ka mekanizma mbrojtës kundër korrupsionit, të cilat gjithsesi duhet me bë punën shumë, domethënë me qenë shumë proaktiv me rastet e korrupsionit në Kosovë, e të cilat gjithsesi duhet domethënë të jenë një të ketë gjykime më të prera nga ana e gjykatave në Kosovë, e gjithashtu të ketë edhe konfiskime të aseteve. Ajo që ka shumë e rëndësishme të përmend është që ka nevojë për një vullnet politik shumë të fortë në luftimin e korrupsionit në Kosovë, e po ashtu zbatimi i ligjit kundër korrupsion. Kritika kanë pasur edhe deputetë të kuvendit. Nga partia më e madhe opozitare PDK kanë thënë që shteti duhet të jetë më strikt në luftimin e kësaj dukurie, duke kryer se cili institucion punën e vetë. Nuk ka bërë ndonjë veprim konkret për të forcuar studimin e ligjit, ne kemi pas vetëm deklarata, nuk mundesh me bërë diçka konkret ose me pas qëllim të mirë kur ti ende që një vit nuk i kryer prokuror të shtetit, nuk mundesh me ushtruar detyrat e kryer prokurorit me luftu korrupsionin, nuk mundesh me ulje të pagave gjyqtarëve, nuk mundesh me ulje të pagave prokurorëve, nuk mundesh me këtë nivel të pagave, domethënë, pa gjetur një rrugë tjetër për të forcuar dhe të mbështetur organet përkohëse të luftojnë korrupsionin. Unë më shumë shoh deklarim folklorik se sa vullnet politik të qeverisë aktuale. Por deputeti i partisë në pushtet vetëvendosjet në Rusemi ka thënë se në Kosovë korrupsioni ka qenë i përqendruar tek zyrtarët e lartë dhe në projekte të mëdha. Ai është zotuar se gjatë qeverisjes së partisë së tij nuk ka korrupsion tek nivelet e larta,
duke thënë se kanë punuar në përmirësimin e infrastrukturës ligjore. Kemi ndryshuar pakon e ligjeve kundër korrupsionit nga ligji për agjencin për parandalimin e korrupsionit, ligji për deklarimin e pasurisë dhe të dhuratave për zyrtar publik, pastaj reforma në sistemin drejtësisë është komponent tjetër që e forcon luftën kundër korrupsionit. Themelimi i biros për verifikim dhe konfiskim të pasurisë pa justifikueshme nëpërmjet mekanizmit të konfiskimit civil është një veprim, do thoya unë, radikal në drejtim të adresimit të korrupsionit nga vitet e shkuara. Do të thonë pasuria publike e shpërdoruar, e përfituar në mënyrë të kundërligjshme dhe të pajustifikueshme, duhet të verifikohet dhe të konfiskohet natyrisht dhe të kthehet shtetit dhe qytetarëve. Rol të rëndësishëm në këtë luftë ka Agjencia për parandalimin e korrupsionit. Vetëm gjatë këtij viti kjo agjenci ka bërë rreth 200 rekomandime për raste të korrupsionit. Yll Bulishka, i drejtori i kësaj agjencie, ka thënë se monitorojnë strategjinë kombëtare kundër korrupsionit, duke shtuar se nga përvoja e tyre shkelje më së shumti kanë hasur tek prokurimi publik. Se ne jemi vetëm njëra holk në gjithë zinxhirin e parandalimit dhe luftimit të korrupsionit. Ne kemi një bashkëpunim, po besoj, korrekt me institucionet cilat janë të obliguar të bashkëpunojnë. Ne kryesisht bashkëpunim më të mirë e kemi me policinë dhe me prokurimin, për shkak që edhe jemi të obliguar që rastet tona, cilat ne mendojmë që janë vepra penale, i dërgojmë në prokurim e shtetit, apo disa rastet cilat mund të na vinë ose nga policia ose nga ne kalon në policinë e vendit, ti ndajmë ta. Thot, me këto dy institucione kemi një bashkëpunim të mirë, fillimisht kanë qenë vitet kaluar disa sfida në komunikim, po besoj që këto sfida janë përmirësuar. Ndërkaq nga Ministria e Drejtësisë kanë thënë se kanë marrë një sër reformash që kanë të bëjë me pakun ligjore antikorrupsion dhe me strategjinë për sundimin e ligjit. Gens Nimoni, këshilltari i lartë në këtë dikaster, ka thënë se dy vitet e fundit kanë ndërmarrë hapa të rëndësishëm në kompletimin e bazës ligjore. E ka shtuar se si qeveri to prioritete kanë luftimin e krimit dhe të korrupsionit. Sa i përket këtyn reformave, fillimisht vitin e kaluar është miratuar strategjia për sundimin e ligjit, e cila më njëherë do të thotë ka hyrë në fuqi dhe qysh në 6 mujorin e parë nga miratimi kësaj strategjie kemi diku rreth 75% të aktiviteteve dhe masave nga kjo strategji të cilat janë zbatu plotësisht dhe janë në zbatim e sipër. Gjithashtu në kuadrët e luftës tonë kundër korrupsion, ne kemi bërë disa plotësim ndryshime dhe ligje të reja që kanë bënë në këtë fushë. Për shembull, është plotësim ndryshimi i ligjit për deklarimin e pasurisë, pastaj ligji për agjencinë kundër korrupsion, pastaj kemi miratuar rregulloren për përcaktimin dhe trajtimin e rasteve të sinjalizimit dhe gjitha këto natyrisht që kanë filluar me reflektu në reforma pozitive edhe në luftim të korrupsionit, gjithashtu në fuqizim të sundimit të ligjit. Nimoni është prirur se çdo javë pranojnë edhe qytetarët për të paraqitur ankesa që kanë të bëjnë me drejtësinë, e që kryesisht ankesat janë për organet të gjyqësisë, prokurorisë e policisë. Nga MD-ja kanë thënë se përmes procesit të vettingut parashojnë pastrimin e figurës së gjyqtarit e prokurorit, si dhe reforma brenda sistemit prokurorial duke bërë riorganizimin e tij. Si pas organizatës Transparency International, Kosova ka shënuar përparim të lehtë në luftën kundër korrupsionit, duke u vlerësuar me 39 pikë për vitin 2021 në indeksin e perceptimit të korrupsionit. Derisa në vitin 2020, vendi kishte pasur 3 pikë më pak, gjithsej 36. Kažu svima lako investitorima, ali vidimo na primjeru Kosova da to nije baš tako. Oni su najpre potrošili 1 milion evra da korumpiraju nadležne da bi mogli da grade bespravno svoje objekte. A sada kako stoje stvari, to jest vidjet ćemo u budućnosti, da li će morati nakon što ovaj slučaj dobije sudski epilog, morati da potroše novih 1 milion evra za uklanjanje objekata. Dakle, nije uopšte lako biti investitor. Nije lako i nije ni jeftino. Vidimo koliko para se vrti unutar same korupcije. Korupcija mu dođe kao neki paralelni ekosistem. I sad kad bismo hteli možda sve pare da stavimo na jedno mesto, možda bi lakše bilo prebaciti sve ove pare iz legalnih tokova u ilegalne tokove. Možda je to manji posao, u smislu da tamo ima manje para nego što ih ima unutar korupcije. Pa onda tek da počnemo, kad su sve pare na jednom mestu, da onda probamo da gradimo neku ekonomiju.
Čuli smo da građani vide da se veliki korupcionaški skandali ne rešavaju i onda to njih demotiviše da prijave slučajeve korupcije sa kojima se susreću, a sa druge strane vidimo da ih i na neki način to motiviše da i oni uđu u korupciju, jer kad vide da niko drugi ne biva kažnjen, zašto ne bi i oni. Tako da sada možemo da govorimo o jednoj potpuno novoj vrsti koučeva. Do sad smo imali samo life koučeve, sada imamo i korupcija koučeve. Za Crnu Goru odavno znamo da je čuvena po čojstvu i junaštvu. Međutim, u posljednjih par decenija čuvena je još po nečemu. Po korupciji. I uprkos nastojanju Agencije za borbu protiv korupcije, problematične afere se nižu. Ima li naznaka rešenja ovog problema, pogledajte u narednim minutima. Da korupcija u Crnoj Gori i dalje predstavlja razlog za zabrinutost, pokazuju međunarodni izvještaji, ali i brojne ispitivanja javnog mnjenja u kojima građani, kada je u pitanju korupcija, upiru prstom u zdravstvo, sudstvo, tužilaštvo i same političare. Povjerenje da prijave takve slučajeve najčešće imaju medije i nevladin sektor. Većina građana smatra da promjenom vlasti nije prekinuta praksa partijskog zapošljavanja, te da je odstupanje od dobrih praksi u korist pojedinci ili grupe praktično način života u Crnoj Gori. Korupcije, znaš koliko ima? Na tone, na hiljade tona. E, gospođice ili gospođo, tako da nema, brate, pa to je ovdje izraženo. Evo, ima 20-30 godina. Ja veli, e, Tito, dik se, prate, da vidiš što ti rade ovi tvoji naslednici, pa da ga fino razumiješ, me sve ispreće uspurno mali bi službi. Trebali bi ti ja, kako se zove, zatvora, otvori zve. A kako ne znam, osjeća se po našim kesama, po svemu. Ima Boga. A gdje, gdje, u kom sektoru najviše? E, ko je? Cije u Podgorici. Ovdje se ne zna ni ko pije, ni ko pati. U mreži za afirmaciju nevladinog sektora, čija je misija borba protiv korupcije i organizovanog kriminala, napominju da najveći slučajevi korupcije u Crnoj Gori nije su procesuirani do kraja. Za gotovo svaki od njih, javnost sumnja da je neki od državnih funkcionera na nelegalan način napunio džepove. Ja ću vas posjetiti da je jedan od najvećih slučajeva koji još uvijek nije procesiran, jeste zapravo afera Telekom, gdje smo nakon privatizacije Telekoma 2005. godine dobili informaciju od Američke komisije za tržište akcija da je zapravo u kompletnom postupku došlo do korupcije i da je kupac Crnogorskog Telekoma zapravo sa 7,5 miliona eura podmitio određene advokate u Crnoj Gori, otprilike prilično, znači crtajući sestru visokog državnog funkcionera. Javnost je dugo, znači vremena, mislila da se zapravo radi o sestri današnjeg premijera Mila Đukanovića. Međutim, domaći istražni organi i tužilaštvo nisu taj postupak doveli do kraja, odnosno doveli su ga do onog nivoa koji nije ugrožavao interese familije Đukanovića, odnosno tadašnjih vlasti u Crnoj Gori. Ostali slučajevi uključuju dominantno i političku korupciju. Znači, imamo čuvenu aferu snimak gdje smo imali priliku da svjedočimo jednom audio snimku koji je procurio sa glavnog odbora vladajuće demokratske partije socijalista, gdje glavni funkcioneri te partije u očijednih izbora zapravo raspravlja na koji način će zloupotrebljavati državne resurse. I to je jedan od onih slučajeva na čijem rešavanju insistirali Europska komisija, čak i u svojim godišnjim izvještajima o napretku Crne Gore u europskim integracijama. Se taj slučaj i dalje posle svih ovih godina vodi kao jedan koji je nerješen. Nakon toga smo imali čuveni slučaj Koverde, gdje smo svi imali priliku da vidimo video snimak gdje jedan od visokih funkcionera tada vladajuće demokratske partije socijalista prima kovertu sa novcem od jednog od domaćih tajkuna, gdje smo negdje svi računali da eto, to je konačni dokaz, da zapravo vidjeli smo svi svojim očima da neko prima novac uoči izbora. Međutim, i taj slučaj još uvijek nije do kraja razriješen pred tužilaštvom. U Mansu navode da Agencija za sprečavanje korupcije propušta da procesuira takozvane krupne ribe, te da im je fokus na administrativnoj korupciji.
Čak i kada se desi da određeni ministar bude predmet njihovog djelovanja, tu govorimo o nekim zaboravljenim mjesečnim naknadama, govorimo o nekim neprijavljenim akcijama koje su oni imali. Nikada se agencija ne bavi, ako postoji zakonski prostor za to, da ukoliko neki državni funkcioner ima luksuzni automobil, ako ima određenu nekretninu, ne bavi se odakle novac za tako nešto. Agencija je propustila da zabilježi da, na primjer, predsjednica Vrhovnog suda, koja je sada optužena za teška krivična djela, je imala određene nekretnine koje nije mogla finansirati, znači iz svoje zarade, da određeni visoki policijski funkcioneri državne bezbjednosti imaju značajne nekretnine, značajna sredstva, i to je ono što agencija propušta da bude taj neki prvi filter, taj neki prvi alarm da nešto sa tim određenim funkcionerom nije u redu. Prvi čovjek Savjeta Agencije za sprečavanje korupcije tvrdi da njihove mreže ne propuštaju krupne ribe. Sve takozvane krupne ribe o kojima jedna organizacija govori ovdje u Crnoj Gori su procesuirane. Dakle, ne postoji ni jedan slučaj koji je ovdje bio u agenciji, a da nije procesuiran. Dakle, posjetit ću od dolaska novog menadžmenta, posljednje dvije godine, preko 400 zaostalih slučajeva je procesuirano. I sada, u trenutku, da tako kažem, u fiokama, nema ni jednog jedinog slučaja koji nije procesuiran. Protiv ni jednog jedinog funkcionera. Od najmanjeg do najvećih. Dakle, to je ono na što smo jako ponosni. Daću samo primjer da je 7 ministara vlade prije 2020. godine i sam premijer, su procesuirani od strane agencije. Isto toliko ministara, igrom slučaja, i sam premijer 42. vlade također su procesuirani od strane agencije, a nekoliko ministara u međuvremenu, slučajevi vezani za rad nekoliko ministara i njihovih ministarstava su proslijeđeni i specijalnom državnom tužiocu. U prilog svojoj efikasnosti u Agenciji za sprječavanje korupcije podsjećaju i na izvještaj Evropske komisije. Agencija za sprječavanje korupcije je bila označena od strane Evropske komisije u izvještaju Evropske komisije kao najneefikasnija institucija u zemlji vezana za proces borbe protiv korupcije i kao jedna velika prepreka za proces evropske integracije. Danas, 3 godine poslije, u tom istom izvještaju Evropske komisije, Agencija za sprječavanje korupcije je prepoznata kao najefikasnija institucija za borbu protiv korupcije, za sprječavanje korupcije i kao institucija koja treba da služi kao primjer uspješnih reformi u ovoj oblasti. Prema riječima Radulovića, Zakon o sprječavanju korupcije jedan je od propisa koje je trebalo mijenjati, jer je posrijedi jedan od najvažnijih alata za otkrivanje nezakonito stečene imovine. Podsjetit ću da smo u novembru 2019. godine predali 86 zahtjeva za izmjenu zakona. Od tada ti zahtjevi za izmjenu zakona čame u parlamentu, iako je se tadašnja opozicija govorila kako će oni da odmah glasuju za sve te naše prijedloge onog trenutka kada osvoje vlast. U agenciji napominju da neće odustati od nadziranja životnih stilova funkcionera i koruptivnih puteva, uprkos političkim i partijskim pritiscima koje trpe. Nismo imali toliko podrške ni u 41. ali svakako nismo u 42. vladi imali ni malo podrške. Imali smo značajnu blokadu, imali smo niz pritisaka od strane vlade. Podsjetit ću da je ova agencija radila bez hlađenja i grijanja preko godinu dana. Dakle, samo na tim bizarnim primjerima vidite da su pokušali da uguše rad ove agencije na jedan vrlo neprimjeren način. U pokretu Preokret, koji se zalaže za odgovornost u politici, smatraju da je kultura korupcije pobijedila u Crnoj Gori. To se ne mijenja brzo, ne mijenja se lako. Korupcija je pobijedila kao model ponašanja i korupcija je preživjela promjenu vlasti u Crnoj Gori. Dajem konkretan primjer. Vi recimo po zakonu, recimo za ključna mjesta u gotovo svim preduzećima imenujete ljude, trebalo bi da ih birate putem javnih konkursa, a to se dogovara u suštinskim partijskim dogovorima, vrlo konkretno. I onda dolazimo do prakse u kojoj ako smo svi koruptivni, niko nije koruptivan.
Čak ljudi ni doživljavaju da je to bilo kakav vid korupcije, iako je to udaljavanje, odnosno opšti interes, iako je to uhljebljavanje koje znači jačanje partija, znači dijelova društva, na uštrb opšteg interesa. Perić smatra da bi Agencija za sprečavanje korupcije trebalo prilježnije da prati životne stilove državnih funkcionera. Na ovaj način, ona se ipak svodi na to da vi popišete svoju imovinu, da to dostavite i da Agencija za sprečavanje korupcije provjeri jesu li ti podaci tačni. Korupcija najčešće nije to. U postupanju toj agencije vi vidite da ona kao da se plaši onih ljudi koji su na vlasti, kako prošle, tako je sad, jer u odnosu na slične upite za nosioce najviših funkcija, oni veoma pasivno reaguju, odnosno kao da traže opravdanja za ponašanje funkcionera. Iako bi to trebalo da je sasvim suprotno. Čini se da građani ipak nedovoljno poznaju korupciju. U prilog tome ide i činjenica da gotovo na svim izborima imamo zabilježene slučajeve kupovine ličnih karata. Upravo taj novac određuje sudbinu svih nas u naredne 4 godine, jer vlast dajemo korumpiranom političaru. A za nas i pred nama ostaju manje kvalitetne zdravstvene usluge, loši uslovi u školama, nove rupe na putevima i jedna velika šupljina u kućnom budžetu. Korupcija je definitivno preživjela promjenu vlasti, ne samo zato što nova vlast nema dovoljno političke volje da se bori sa korupcijom, nego zato što govorimo o jednom sistemu koji je 30 godina izgrađivan da bude postavljen na koruptivnim temeljima i kada na to dodate tadašnju opoziciju, odnosno njihovu stručnost, njihove kapacitete, a kako vrijeme otiče, jer već govorimo 2 godine i političku volju, jako česte su tvrdnje, jako česte sumnje su na vrlo konkretnim slučajima u našem društvu da je otprilike, da se tako izrazim, igra ostala ista, da su samo promijenili igrače. Izgleda da posle toliko decenija postojanja u Crnoj Gori, da je toliko ukorenjena korupcija, da je prosto postala neka vrsta lifestyle-a i to smo mogli i da čujemo u prilogu i to možda bizarno zvuči kada se tako kaže, ali zapravo ima smisla. Jer kao što možete da prepoznate, ne znam ja, skejtere, kao što možete da prepoznate metalce, kao što možete da prepoznate vegane, tako vrlo lako možete zapravo da prepoznate i ko vrši korupciju. Evo, na primjer, zamislite sada kad kažem kontroverzni biznismen, šta ste zamislili? To je to. Jako mi je zanimljiv smeh ovog gospodina s početka priloga, ovaj prvi gospodin iz ankete. On je reagovao kao da je čuo najsmešniji vic na svetu, a samo je čuo pitanje da li u Crnoj Gori ima korupcije, što kad malo bolje razmislim i zvuči kao početak najsmešnijeg vica na svetu. Korupcija funkcioniše po sistemu spojenih sudova. Da bismo se rešili korupcije, naročito ovako ukorenjene korupcije koje postoji već decenijama, u Crnoj Gori moramo da rešimo pre toga nekoliko drugih stvari. Moramo da rešimo pravnu državu da bi se ljudi osjećali sigurno i da neki ljudi koji možda i ne žele da učestvuju u korupciji imaju izbor da to i ne rade. Mora da se popravi životni standard tako da bude manje interesovanje za korupciju i mora da se razvije svest građana da time što činiš korupciju pomažeš sebi, ali štetiš bukvalno svima drugima. E sad, da bi se dobila svest, da bi se dobila pravna država, da bi se dobio bolji životni standard, to jeste jako komplikovano, ali ako se podmaže na pravim mestima, može sve da se sredi. Čuli smo jedan dosta konstruktivan i na prvi pogled logičan predlog, a to je da se samo uzme imovina političara i da se ona uporedi sa njihovim primanjima i da se onda postavi pitanje odakle njima sve to. Ali to opet zanemarujemo bonton, jer svi smo negde učeni i vaspitavani da se žena nikad ne pita koliko ima godina i koliko je prethodno imala partnera i da se političar nikad ne pita odakle ti pobogu sve ovo što imaš. Tenderi koji su navodno namešteni, sudski procesi koji traju beskonačno, afere koje nikako da se razreše. A zašto je sve to tako i koje su potencijalne rešenja problema korupcije u Srbiji? Pogledajte u narednim minutima.
Korupcija u Srbiji zastupljena je u apsolutno svakoj sferi društva. Mislim da ne postoji ni jedna oblast u životu u koju se, nažalost, nije uvukao u najdublje dubine. To se vidi svakodnevno kada roditelji vode deču kod lekara u vrtiću s olu, ali kada pokušavate da zadovoljite pravdu na sudu, da dobijete zaštitu od institucija ili slično. Podaci Agencije za borbu protiv korupcije, dobijeni na osnovu ankete građana i njihove percepcije korupcije, koja se sprovodila u periodu od 2012. do 2022. godine, pokazuju da Srbija ima 38 od mogućih 100 poena. Ovakav skor stavlja Srbiju na 96. mesto od 180 zemalja u kojima se ova metodologija sprovodila. Svetski prosek iznosi 43, evropski 57, dok je prosek Evropske unije 64 poena. Usvojili smo niz zakona, a takođe i u sektorskim odgovarajućim zakonima mi imamo adekvatne mehanizme. Međutim, u čemu je problem? Problem je najpre u tome što je po ovim istraživanjima zapravo rezultat pokazuje da je mali broj prijavljenih krivičnih dela. To je takozvani taj neki fenomen crne kutije, znači ili tamne brojke kriminaliteta. Dakle, građani se u malom procentu uopšte odlučuju da prijavljuju korupciju. Zašto je to tako? Pa zbog toga što ne veruju u odgovor države da će biti adekvatan, zatim dosta slučajeva bude neotkriveno, sad da li iz razloga što se to prikriva ili jednostavno možda i tužilaštvo ne radi svoj posao, ali dakle generalno je mali broj prijavljenih krivičnih dela, mali broj krivičnih prijava, a takođe ono što nas opterećuje od prethodnih godina, to su dakle te neke afere koje su poznate i slučajevi korupcije koji nisu na adekvatan način niti otkriveni, niti procesuirani. Dakle, nismo prosto dali adekvatan odgovor na te već poznate slučajeve korupcije. U fokusu rada KRIK-a su organizovani kriminal i korupcija, koje prožimaju sve sfere društva. KRIK godinama istražuje organizovani kriminal i korupciju i s obzirom da je mnogo teško dokazati korupciju, te priče su uvek malo ređe, ali ono što mi sad pada na pamet je možda ključni dokaz korupcije kada smo otkrili da brat Siniše Malog, ministra financija, vozi automobil firme Milanov Dini da je koristio njihov stan u Beogradu. Ko nije upoznat sa imenom firme Milanov Dini, ta kompanija dobija sve najveće državne poslove u poslednjih nekoliko godina, još iz vremena kada je Siniša Mali bio gradonačelnik. I kada stavite na papir tako čvrste veze korupcije, to je samo rezultat jednog dubokog istraživanja, jako veliki trud je potreban da se tako nešto dokaže. Nažalost, reakcija institucija umjesto da bude takva da procesuiraju Siniša Mali, njegov brata, ima kada ispitaju da li ima riječi o korupciji, usledio je zapravo napad na KRIK i prljava kampanja protiv naše redakcije u kojoj je bilo upleteno tužilaštvo i policija gdje se vodila istraga protiv nekog našeg nepostojećeg novinara i tako dalje. Sama reakcija vlasti na takvo dokazivanje korupcije bila je jasan dokaz da smo upali u metu i da su to stvari koje se ne dešavaju često. Da dokažete na papiru korupciju. Profesor krivično-procesnog prava Pravnog fakulteta u Nišu smatra da je jedan od najvećih problema to što građani Srbije ne vide korupciju tamo gde je najčešća. Davanje poklona lekaru za izvršenu, recimo, medicinsku intervenciju. To su neke stvari koje se, recimo, ovim anketama koje su rađene, gde veliki procenat građana smatra da to nije ništa što je koruptivno, niti nezakonito, niti da to predstavlja krivično delo, već je to reč o jednoj takvoj, ajde da kažemo, tradiciji kao običaju i tako dalje. I ono što zabrinjava da veliki procenat građana odgovara da tu ne postoji problem. Jednostavno, ako odnesete poklon lekaru i tako dalje, ili jednostavno podmitite policajca da ne biste bili prekršajno kažnjeni. Upravo je, dakle, tu ključ uspeha. Ključ uspeha je u tome, znači, da mi sada imamo adekvatnu i regulativu, imamo adekvatan institucionalni okvir, ali moramo da primenjujemo zakone, moramo da primenjujemo mehanizme. Ono što je takođe zabrinjavajuće, da recimo kad je reč o najvećim infrastrukturnim projektima u koje naša država ulaže veliki novac, svesni smo svi toga,
da se grade i putevi, da imamo druge infrastrukturne velike projekte, što je sve super, jel tako? Dakle, to je dobro. Mnogo je bolje što sada imamo puteve takve da možemo do Grčke da stignemo, ne znam ni ja, ili do Bugarske, mnogo kraće nego ranije. Ali nije dobro to što se poslovi za pojedine, recimo, deonice tih puteva, dakle, poslove dobijaju firme koje neposrednom pogodbom, umjesto da se ide na zakonom javnim nabavkama, koji takođe imamo i koji je odličan usaglašenje sa evropskim standardima, ovde se nalaze neke prosto rupe u zakonu ili se zaobilaze zakonski mehanizmi pa se ide na neposrednu pogodbu i sve to dalje stvara nepoverenje jednostavno i građana u institucije, a to je zapravo, i onda se vrtimo u krug i zato nemamo napredak. Problem korupcije, koji je duboko ukorenjen u skoro svim zemljama bivše Jugoslavije, ne datira samo od 90. godina prošlog veka, tvrdi Ivan Ilić i kaže da problem postoji još iz perioda samoupravljanja, što je rezultiralo da korupcija postane obrazac ponašanja koji se već generacijama teško suzbija. Najbolja bi poruka bila građanima ta ukoliko bi ukoliko bi oni videli da država sprečava korupciju u sopstvenim redovima. Primjer radi, dobar primjer. Ja sam gledao nešto, recimo, i podatke za Rumuniju i za Bugarsku. Budući da su to, ajde da kažemo, među najmlađim članicama Evropske unije, a takođe su nam jako blizu, nisu one nešto mnogo odmakle od nas, one imaju svega po desetak možda poena više. Bugarska čak malo i lošije u tome, ona je čak imala i negativne konsekvence u smislu fondova Evropske unije zbog toga što nisu suzbijali korupciju, ali ono što bih hteo da kažem, dakle, recimo Rumunija je dobar primer. Tu je država pokazala da želi da se bori protiv korupcije, pa smo imali situaciju da su hapšeni i procesuirani zbog koruptivnih krivičnih dela čak i pojedini ministri, javni tužioci, dakle, nosioci nekih od najviših funkcija u državi. E, to je dobar primer za građane i onda se tako stiče poverenje u samu državu. A ovakva situacija, ukoliko bi se nastavila, jednostavno prosto obeshrabruje građane, drugo stvara se taj utisak u javnosti da je to nešto što je prihvatljivo, da je to ponašanje koje je apsolutno dozvoljeno i onda nećemo moći da krenemo napred, a svesni smo svega toga da u ovakvim društvima i u ovakvim zemljama gde postoji to nepoverenje i tako dalje, veliki odliv stanovništva u zapadnoevropske zemlje, što je i kod nas takođe problem. Na pitanje upućeno Ministarstvu pravde, koje korake država preduzima u borbi protiv korupcije, ali i šta planira da uradi kako bi dostigla minimum poena koje traži Evropska unija, odgovore nismo dobili. Zanimljivo je da novinari kažu da su poslali pitanja ministarstvu, ali nisu dobili odgovore i to zapravo ilustruje koliko oni ne znaju kako stvari ovde funkcionišu. Znači, trebalo je da u ministarstvu podmažu tamo gde treba i da pošalju neku lepu bombonjeru i viski i onda bismo svi dobili odgovor na pitanje šta država radi da suzbije korupciju u zemlji. Neretko u Srbiji čujemo forice vezano za Rumuniju i bezvlašće koje je tamo. Međutim, očigledno da mi ovde živimo u zabludi po mnogim stvarima, pa i kada je u pitanju Rumunije i njena borba protiv korupcije, jer vidimo da su oni mnogo konkretnije korake preduzeli nego što smo to mi ikada uradili. U samo posljednjih 10-15 godina mi beležimo brojne afere, a skoro nijedno razrešenje istih. Mi očigledno smo pioniri u implementaciji novog kaznenog sistema kada su u pitanju, na primjer, naši ministri ili neki direktori. Mi umjesto da ih sudski procesuiramo, mi neke pošaljemo na odbor, malo degradiramo što se tiče pozicije, pustimo par godina da se pritaje i da prosto ljudi zaborave, jer to odlično radimo, i onda ih nakon par godina vraćamo na iste ili čak bolje pozicije i svi su srećni i zadovoljni.
Možda mi sve vreme zapravo razmišljamo u pogrešnom pravcu kada pokušavamo da suzbijemo korupciju. Možda treba ponovo živjeti onu staru ideju o legalizaciji korupcije, dakle država legalizuje korupciju i lepo naplaćuje porez na nju. Mi građani završimo ono što treba brže nego što bismo završili inače. Država puni budžet od poreza na korupciju i eto, mislim, svi su srećni. Jedino što bi se verovatno i tu neko našao način da korumpira i taj sistem, pa bismo imali korupciju na korupciju. Bila je to još jedna emisija projekta Regionalni Robin Hood. Pišite nam na office@nvo35mm.com ili skinite aplikaciju e-Robin sa Google Play ili Apple Store-a i prijavite vaš problem našem timu. I neka se vaša priča čuje. Do ponovnog gledanja.